Javila nam se i Lamija Aganović iz Vogošće koja ima 9 godina i poslala nam snimak Ilahije Zbog tebe, Ahmede. Ti si ruža dženecka, najljepšega mirisa. Ti si čežnja muminska, uzdah aška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Sve naše učesnike u emisiji Ilahija srca mog možete ponovno pregledati i preslušati na našem novom YouTube kanalu Ilahija srca mog. Pozivamo gledaoce MTV Igman kojima su drage Ilahije i Kaside, podržite naše takmičare vašim pregledima i lajkovima. Zapratite naš novi kanal Ilahija srca mog koji je namijenjen izvođačima Ilahija i Kasida. Takmičare sa najvećim brojem pregleda nagradit ćemo poklonima naših sponzora i proglasiti za pobjednike u narednom ciklusu. Vaša MTV Igman.